MK Group obilježila je uspješan završetak radova koji su bili predmet ovogodišnjih donacija u Crnoj Gori, a događaju su prisustvovali ministarka prosvjete, profesorka doktorka Anđela Jakšić-Stojanović i Luka Ilić, direktor Doma učenika i studenata Podgorica. Ovogodišnjoj donaciji MK Group u iznosu od 50.000 eura pridružilo se i Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija svojom investicijom u istom iznosu. MK Group donirala je i 54.000 eura osnovnoj školi Dušan Bojović u Župi Nikšićkoj, koja je sredstva iskoristila za kompletno renoviranje fiskulturne sale. U toku ljetnih mjeseci izvođeni su intenzivni radovi vrijednosti preko 200.000 eura, tako da sa zadovoljstvom obavještavamo javnost da smo zajedničkim snagama uspjeli da stvorimo mnogo bolje uslove za naše studente u narednom periodu. Još jednom od srca velika zahvalnost kompaniji MK Grupa, ne samo na ovoj donaciji, već i na donaciji koja se odnosi na osnovnu školu u Župi Nikšićkoj, tako da sam sigurna da ćemo našu uspješnu saradnju nastaviti i u narednom periodu. Radovi su obuhvatili kompletnu adaptaciju od zamjene elektro- i vodovodnih instalacija, gletovanje i krečenje zidnih površina, zamjene podnih površina, kao i kompletno renoviranje i opremanje kupatila. Također, adaptacija je obuhvatila i zamjenu kompletnog namještaja u 6 studentskih soba. Bolji uslovi za učenje doprinjeće razvoju mladih generacija. Korisnik sam ovog doma već 4 godine i želeo bih prvenstveno da se zahvalim u svoje ime kao ime svih studenata ovog doma, MK Grupi, koji su nam omogućili bolje uslove života, odnosno boravka u ovim prostorijama i u ovom celokupnom domu. MK Grupa je kao kompanija poznata po svom ulaganju u mlade i obrazovanje i naš ovogodišnji društveno odgovorni program zasnovan je na želji da baš mladima pružimo najbolje uslove za učenje i napredovanje. Samo ove godine izdvojili smo 350.000 evra za studentske domove u Adria regionu, čime će blizu 6.000 studenta u Beogradu, Podgorici, Ljubljani i Zagrebu od ove školske godine uživati u novim i kvalitetnim prostorima za učenje. Zadovoljstvo mi je da baš danas otvaramo renovirano krilo studentskog doma Plavi dvori u Podgorici i proglašavamo završetak radova na rekonstrukciji osnovne škole u Župi Nikšićkoj, gdje smo uložili dodatnih 55.000 evra, što znači da je MK Grupa za donaciju u Crnoj Gori u ovoj godini izdvojila više od 100.000 evra. Nakon uspješno realizovanih donacija u Srbiji i Crnoj Gori, kompanija MK Group tradicionalno nastavlja svoje filantropske aktivnosti, a do kraja oktobra biće završeni i radovi u studentskim domovima u Hrvatskoj i Sloveniji.